Dakle, slavimo 120 godina postojanja Opelovih automobila i to ćemo u prodajnom smislu, dakle, obilježiti sa posebnim modelima koji nose naziv Opel 120 godina. To su Corsa, Astra, Crossland i Grenland, koji se, dakle, mogu kupiti i naručiti kao posebne edicije. One u smislu svoje ponude su naslonjene na ono što mi najviše prodajemo, dakle nekakvu srednju Opelovu ponudu, ali da bi se obilježila ova posebna godina, dakle 2019. Imaju nešto dodatne opreme i naravno taj Opelov znak. Dakle, to je na neki način simbolički zatvaranje ovog kruga od 120 godina, od prvog automobila koji je, dakle, napravljen 1899. pa sve do danas. Opel je, što se tiče povijesti i početaka korištenja automobila u Hrvatskoj, bio izuzetno značajan. Inače, Opel nije bio prvi automobil koji se baš pojavio fizički na području Hrvatske. Bio je to jedan model koji više ne postoji. Dakle, to je bila jedna tvornica Kočija koja je počela proizvoditi automobile, jer svi prvi automobili su u stvari nastali od Kočija, bili su motorizirane Kočije. Ali prvi Opel koji je dovezen u Zagreb je dovezao poznati slavni Ferdinand Budicki, koji je bio i pustolov, i majstor, i trgovac, i bio je na neki način čovjek koji je obilježio tih prvih 20 godina automobilizma u Hrvatskoj, u smislu osnivanja automobilskog kluba, osnivanja lista, uvođenja vozačkih ispita itd. itd. Dakle, Budicki je 1901. u Beču kod svog prijatelja i poznanika kupio rabljeni Opel, star 2 godine, dakle, jedan od onih iz prve serije koji su proizvedeni u tvornici u Rüsselsheimu 1899. godine i dovezao ga je u Zagreb nedugo nakon toga, jer interes je bio veliki, dakle, postojala je kupovna moć, kod oni koji su, dakle, bili industrijalci, poduzetnici, i krenuo je u trgovinu. I prvi salon automobila je bio u stvari salon automobila koji otvorio Ferdinand Budicki i prodavao Opele, naravno kasnije je prodavao i ostale marke. I na neki način on i njegovo sudjelovanje je obilježilo cijelu tu epohu prvih 20 godina u Hrvatskoj, a Opel je imao tada ključnu ulogu. Izdvojimo još iz ostalih činjenica iz povijesti da je zapravo prva žena koja je položila vozački ispit, zapravo položila na Opelu. Da, mislim da je to bilo 1914. godine, taman par mjeseci prije početka Prvog svjetskog rata, koji je onda prekinuo sve te lijepe uspomene. Alma Belli je ime, ona je bila žena uspješnog poduzetnika koji je kupio novi Opel, koji je taman izašao te godine, novi model. Položila je vozački ispit kao prva žena, instruktor je bio naravno Ferdinand Budicki i taj dio je isto tako ušao u povijest.